Jagodina je grad bogat kulturnim dešavanjima tokom cele godine, ali svakako manifestacija koja izaziva posebnu pažnju u martu ili početkom aprila su susreti sela. Reč je o manifestaciji koja je zaživela davnih 70. godina, ali do 2004. godine nekoliko puta bila u prekidu zbog neadekvatnih uslova u domovima kulture. Od tada, dakle od 2004. godine, održava se u kontinuitetu. I sa mnom je direktor Jagodinskog kulturnog centra, Nebojša Petrović, da nešto više o tome kažemo, o nečemu zašto se zaista kulturno-umotnička društva seoskih mesnih zajednica pripremaju pažljivo i vredno rade već dugo. Svakako. Pre svega moram da kažem da je Jagodina specifična po tome što smo mi jedna od veoma retkih lokalnih samouprava koja neguje manifestaciju ovog tipa. Možete nabrojati na prste jedne ruke par lokalnih samouprava iz Vojvodine i sa juga Srbije još koje pored nas organizuju ovo takmičenje. Kod nas ono, kao što ste rekli, u kontinuitetu traju od 2004. godine kada su se stvorili infrastrukturni uslovi uopšte za samu egzistenciju kulturno-umetničkih društava, jer smo mi u svakom selu radili ili nov seoski dom kulture ili su renovirali postojeće domove kulture koji su stvarno ravni novoizgrađenim domovima kulture. Tada je lokalna samouprava dala i finansijsku podršku kulturno-umetničkim društvima za nabavku opreme, za nabavku nošnji i onda su oni mogli da krenu da rade i da se spremaju. Mi smo jedan od veoma retkih gradova koji iz godine u godinu beleži povećanje pre svega kulturno-umetničkih društava. Mi kao kulturni centar bavimo se organizacijom tog umetničkog dela, sprovođenja samog takmičenja, kao i organizacijom još par sabora narodnog stvaralaštva koje održavamo tokom godine, ali potpuno ste u pravu. Susreti sela su manifestacija za koju kudovi žive, za koju se kudovi spremaju cele godine, za koju naše seoske mesne zajednice takođe žive i iz godine u godinu primetno je da je sam kvalitet programa uopšte i same manifestacije sve bolji, sve bogatiji na znatno višem umetničkom nivou i da jednostavno se javilo masovljenje i samog članstva kod kulturno-umetničkih društava. Tako da recimo od 2004. mi smo imali jedan vrlo mali broj kulturno-umetničkih društava koji je radio sa vrlo malo postava što se koreografija tiče, da bismo sad recimo imali od, ne znam, pionira preko predškolaca, osnovaca, omladinskog folklora, folklora starih i tako dalje i tako dalje. I stvarno moram da kažem da svi rado uzimaju učešće u spremanju susreta sela jer znaju da i kao nagrada da ih očekuje besplatno letovanje finansirano od naše lokalne samouprave u Gračkoj tokom leta. I ove godine sa nestrpljenjem se očekuje početak susreta sela 25. marta. Da li ste spremni? Kako teku pripreme? Mi jesmo, pitanje je da li su kudovi potpuno spremni. Naravno, to je mala šala, 25. marta sama manifestacija kreće u selu koje je bilo sveukupni pobednik prošlogodišnjeg ciklusa takmičenja, znači domaćin ovogodišnjeg početka bit će mesna zajednica Bukovče i Kud mladosti iz Bukovča. Ove godine se prijavilo za takmičarski deo ukupno 16 kulturno-umetničkih društava koje će ispuniti sve predispozicije, sve tačke koje su date i naglašene od strane Saveza amatera Srbije po čijim pravilima se sama manifestacija i održava i ocenjuje. Sada kada ste baš i pomenuli pravila Saveza amatera Srbije, bodovanje se po tim pravilima vrši u nekoliko kategorija, odnosno disciplina, neke ste već pomenuli, šta je ono od najinteresantnijih disciplina što treba reći i izdvojiti? Uvek najviše oduševljenja izaziva nastup
najmlađih postava, znači to su predškolci i osnovci i to ubedljivo najviše i aplauza bez obzira na sve greške, bilo da je se radi o izvornom delu ili o folkloru, u koreografiji, ipak oni kao najmanji uvek izmame najviše osmeha i najviše aplauza. Međutim, pored njih tu su i takmičenja u kategoriji omladinskog folklora, u koreografiji, u izvornom stvaralaštvu, zatim folklor starih, takođe u te dve kategorije, pevačke grupe, solisti i to vokalni solisti i solisti na instrumentu. Takođe, domaćini su dužni da održe i prikaz jednog od naših tradicionalnih običaja, da li će to biti svadba, bele poklade, mislim, veoma je šarolik i raznovrstan program za koji se oni odlučuju. Takođe, tu su takmičenja solista na instrumentima, takođe, sprema se i takmičenje zdravičara, sprema se takmičenje recitatora, sprema se jednostavno i scenski prikaz u zavisnosti od kuda do kuda. Recimo, prošle godine je bila aktuelna Koštana, je bila pobednik što se samog dramskog prikaza tiče. Tako da je to veoma šarolik i raznovrstan program i ja stvarno mogu sa zadovoljstvom da kažem da iz godine u godinu je veoma na zavidnijem i profesionalnijem nivou i da mi stvarno naše pobednike možemo bez problema da pošaljemo da predstavljaju ne samo Jagodinu, nego i Republiku Srbiju na bilo kom takmičenju. Učesnici, odnosno parovi, određuju se žrebom, bodovanje vrši žiri? Da, bodovanje vrši tročlani žiri koji određuje kulturni centar. Jedan član žiri je zadužen za muzički deo, jedan je zadužen za folklor i koreografiju i jedan kao predstavnik kulturnog centra je zadužen da prati uopšte neke tehničke stvari oko organizacije i tako dalje i tako dalje. Ja moram da napomenem, to je takođe veoma bitno, da ove godine, kao i svih ranijih godina, lokalna samouprava daje određenu novčanu sumu kao pomoć svakom selu koje je domaćin, tako da to je nešto na što smo ih mi jednostavno navikli i da iz godine u godinu sve to može da se organizuje i pripremi onako kako treba i kako dolikuje. Poslednjih nekoliko godina izdvojila su se kulturno-umetnička društva koja na susretima sela budu u vrhu, dominiraju. Da li u ovakvoj vrsti takmičenja postoje favoriti? Pa ne postoje favoriti, ali moram da kažem da kad krene samo takmičenje postoji jedna određena doza, kako bih rekao, surevnjivosti među kulturno-umetničkim društvima. Jednostavno, svi se trude da se plasiraju što bolje, svi se trude da predstave ono i da daju ono najbolje od sebe, da bi jednostavno bili među prvima. I to je sasvim ljudski poriv, tako da jednostavno žele i sami da imaju neki bolji pozicioni položaj za naredni krug takmičenja, za narednu sezonu. Kakvi su učinci kulturno-umetničkih društava sa ovog našeg područja van granica naše zemlje? Ja moram da kažem da mi veoma dobru saradnju, to je jedan od zadataka kulturnog centra da uspostavlja saradnju između naših kulturno-umetničkih društava sa kulturno-umetničkim društvima ne samo po Srbiji, već i van Srbije. Tako da veoma dobru saradnju imamo sa kulturno-umetničkim društvima iz Bugarske, Makedonije, Rumunije, Bosni i Hercegovine, odnosno Republike Srpske. Imamo dobru saradnju, krenuli smo u saradnju sa KUD-ovima iz Austrije, Francuske, javili su nam se naši KUD-ovi iz rasejanja iz Australije, Kanade i moram da kažem da mi stvarno imamo veoma dobru i neskrivenu podršku naše lokalne samouprave kad su pitanje ti finansijski izdaci oko upućivanja na gostovanje samih KUD-ova. A opet, s druge strane, moram da kažem da je primetno veće interesovanje inostranih kulturno-umetničkih društava za gostovanje naših KUD-ova, jer, znate, ja uvek volim da kažem, da naglasim i da potenciram. Kada budemo ušli u Evropsku uniju, mi ćemo Evropsku uniju obogatiti upravo bogatstvom naših narodnih igara, lepotom naše narodne muzike, naših narodnih melodija, bogatstvom naših narodnih nošnji, jer
jer ako gledate sve prostore naše, vi nećete naći ni jednu zemlju na Balkanskom poluostrvu koja ima veće bogatstvo upravo kulturno-istorijskog nasljeđa u domenu bogatstva i raznolikosti nošnjih i bogatstva i raznolikosti narodnih pesama i igara koje ima Srbija. Nije to sad zato što sam ja lokal patriota pa da to kažem, nego jednostavno to su rekli ljudi koji stvarno se bave ozbiljno naučno ovim poslom. Susret je sela, manifestacija prepoznatljiva i van granica naše zemlje, pa u ostalom inostrani kudovi su u više navrata bili gosti na ovoj manifestaciji u revijalnom programu. Jesu, bili su više puta, mislim da ćemo i ove godine imati isto par gostiju iz Republike Srpske i iz Makedonije, ali sve to i da nisu gosti tokom samog takmičenja, mi kasnije tokom leta na našoj letnjoj sceni u okviru Jagodinskog kulturnog leta jednostavno priređujemo nastup najboljih tačaka sa susreta sela, celovečernje koncerte najboljih kulturno-umetničkih društava upravo sa gostima iz inostranstva koji su tada u poseti našem gradu i uopšte našem lokalu. Susreti sela su uvertira za Jagodinsko kulturno leto? Na neki način jesu i uvertira za kasnija republička takmičenja u Kaleniću, Topoli i tako dalje i tako dalje. Zahvaljujem na razgovoru i želim uspeh u radu. Hvala vama puno i pozdrav vama i svim vašim gledalcima. Poštovani gledalci, čuli ste već, Jagodinska manifestacija Susreti sela ove godine startuje 25. marta.